Nikolić i Kataj, Mituljikić. Mituljikić i dalje. Nova šansa. Pokušao je Veljko Nikolić. Mijatović, dobar potez. Mijatović 2-0. Postiže gol Jovan Mijatović, tek što je ušao u igru, upisao se u strelce, Zvezda povećava prednost. I Mijatović dolazi do prvog gola ove sezone. U jednom potezu napravio je prednost. Nikolić za Mijatovića. Na kratko je imao kontakt sa loptom Aleksa Matić. Veoma precizan udarac Zvezdinog juniora i prednost.